U cilju zaštite životne sredine trenutno se radi na uklanjanju još jedne divlje deponije na teritoriji grada Sremska Mitrovica i to na izlazu iz sela Veliki Radinci, koja predstavlja veliki problem kako za samo selo, tako i za okolinu. Planiramo gore, ovo sad izuzetno je ružno, ovo sad što se vidi, ali planirano je da gore se naspe sloj zemlje, da se poravna, da se to zatrpa i da deponija, taj prvi deo gde nisu te rupe, da se to će vremenom nići trava i dovešće se u neki red. Posle deponije u Radincima na red dolazi i deponija u Lađerku, za čije uklanjanje je država obezbedila oko 13 miliona dinara, dok je grad Sremska Mitrovica obezbedio oko 4 miliona dinara. Nedavno na prethodno očišćenoj deponiji u Kuzminu zasađeno je 11.000 sadnica bagrema, a sve s ciljem da divlje deponije budu ružna prošlost, a lokacija čista i održiva. Kako ne znači? Deponija je deponija, ali treba sanirati to sve i uraditi kako treba. Da, to je seosko i bit će seosko. Sigurno dobro kako da ne znači, jer inače je ono bilo ruglo tamo ulazi u selo. Treba da se uvede red da se tude ne donosi otpad, nego da se to reguliše. Da li sa, imali ste rampu, ne znam sad to je neko. Jedno vreme je bilo pod kontrolom. Javno komunalno preduzeće Komunalije različitim aktivnostima učestvuje u zaštiti životne sredine i podizanju svesti kod građana. Upravo projektom Odvajamo Sremska Mitrovica je postala lider u pravilnom odvajanju otpada. Mi trenutno možemo reći da se količina primarno odvojenog otpada povećala, odnosno samim tim se i smanjila ukupna količina trajno deponovanog otpada na regionalnoj deponiji. Kako je počela da radi traka za sekundarnu separaciju na regionalnoj deponiji, mi vidimo tu fantastične rezultate. Vidimo da su naši sugrađani saradljivi, da imaju stvarno svest koliko je značajno vratiti sve te reciklabilne materijale u ponovnu upotrebu, a ne odložiti ih trajno na deponiju. Sadnja zelenog prstena oko grada, pošumljavanje očišćenih deponija kao i sadnja drvoreda na određenim lokacijama predstavlja važne projekte za stvaranje ekološki zdravije sredine za život. Samo za sadnice izdvojeno je oko 20 miliona dinara, kažu nadležni. Krenuli smo sa jednom lepom akcijom, a to je današnja sadnja i ozelenjavanje grada Sremska Mitrovica. Konkretno danas na području bloka B posadili smo 80 sadnica lipe. Jedna od najvažnijih akcija jeste ozelenjavanje grada i pravljanje zelenog prstena oko grada. Znači na području od Jarka prema Mitrovice, Velikih Radinaca, Mačvanske Mitrovice i Čalme. Za tu akciju imali smo preko 3000 sadnica, također nekada na staroj deponiji u Kuzminu posadili smo 11.000 sadnica. Pored toga, našim građanima u Sremskoj Mitrovici podijelili smo 36.000 sadnica jabuke i šljive, gde su mogli u svojim domaćinstvima da posade iste. Pored ovoga, na raznim drugim lokacijama imali smo oko 6.000 sadnica. Sremska Mitrovica ima i regionalnu deponiju Srem Mačva, koju u narednom periodu očekuje modernizacija, tako da sam grad, a i opštine koje gravitiraju centru, imaju sve uslove da budu čiste i zdravije.